Nogometaši Tuzlanske Slobode završni će dio priprema pred početak proljetnog dijela prvenstva u Premijer ligi Bosne i Hercegovine okončati u Međugorju gdje su otputovali danas. Na spisku trenera Zlatana Nalića je 26 igrača, uključujući i Kenina Devedžića, koji se nakon dobre igre u juniorskom priključio prvom timu Tuzlanskog premijer ligaša. Nakon prve faze priprema koja je početkom januara također realizirana u Međugorju i trenažnog procesa u Tuzli, gdje su odigrane i 4 prijateljske utakmice, fudbaleri Slobode će završnicu pred početak prvenstva odraditi ponovno u Hercegovini. Sredinom naredne sedmice se vraćaju u Tuzlu, gdje će uslijediti Generalka sa Tuzla Cityjem. Što je najvažnije, nema nikakvih povreda. Po ostatku svakako očekujemo da budemo još bolji, da se bolje uigramo i naravno da nastavimo na ovom fizičkom dijelu. Sada smanjujemo idemo malo na brzinsko trčanje pa da i tu napravimo taj posao kako treba. To je neka završna faza priprema gdje će se sigurno više uigravati, vratiti na nekom taktičkom planu. Nadam se da će kao i do sada sve proteći bez nekih povreda što nas je do sad pratilo, znači i da ostanemo u dobroj atmosferi i da što bolje pripremimo za nastavak prvenstva. Nakon šestomjesečne pauze zbog povrede, redovnom trenažnom procesu se vratio i golman Azir Muminović, mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine. Prvi dio sezone Sloboda je okončala 5. mjestom sa istim brojem bodova kao četvrtoplasirani sarajevski željezničar, što je pruža velike šanse za evropska takmičenja. Ekipa je maksimalno spremna za to, atmosfera je odlična i nadam se da ćemo donijeti tu neku Evropu, da ćemo se boriti. Jeste da imamo taj neki primarni cilj za ostanak u ligi, ali vjerujem ove momke i da možemo stvariti dobar rezultat. U međuvremenu ekipu su napustili Nikola Vasiljević i Borislav Terzić, dok je još nekoliko mladih igrača mjesto potražilo na posudbi u novim sredinama.